Predsjednik pokrajinske vlade Igor Mirović sa svojim saradnicima obišao je radove na izgradnji novog objekta predškolske ustanove Vlada Obradović Kameni u Šibenovcima, koji su počeli u oktobru 2019. godine. Projekat sufinansiraju pokrajinska vlada i opština Pećinci, a pokrajinska vlada je do sada za ovu namenu izdvojila 280 miliona dinara u dve faze. Ne gubimo neki veliki tempo i očekujemo po dogovoru i sa rukovodstvom opštine i sa izvođačima radova da se do jeseni, do septembra, odnosno oktobra mjeseca najkasnije završi objekat, završi ceo kompleks ovdje koji se prostire na 40.000 kvadratnih metara, dakle i ove saobraćajnice koje će voditi prema objektu, parking, zelenilo. Uskoro slijedi raspisivanje javne nabavke za opremu za koju je iz pokrajinskog budžeta opredeljeno 31 milijuna dinara. Pećinačka lokalna samouprava je ustupila zemljište, finansirala troškove izrade projektne dokumentacije, troškove nadzora kao i priključke na vodovodnu, kanalizacionu, elektro i gasnu mrežu u ukupnoj vrednosti od 46,6 milijuna dinara. Kad ovaj objekat otvorimo, kod nas više neće biti liste čekanja i bit ćemo jedna od rijetkih opština koja je svoje mališane zbrinula. Izgradnja novog vrtića u Šimanovcima je od velikog značaja jer trenutno u prostorijama osnovne škole Dušan Jerković boravi 153 dece, a potrebe su duplo veće, tako da će se sa ovim objektom dobiti i više prostora, ali i bolji uslovi. Da stvorimo bolje uslove za decu i za zaposlene, za bolje obavljanje vaspitno-obrazovnog rada, a i primjenu novih osnova koje su sad od septembra kreće naš vrtić. I što je najbitnije, što smo dobili dvorište koje do sad nismo imali, deca mogu više da provode vremena na otvorenom prostoru. Potreban je vrtić, sad trenutno ne ide zbog ove situacije, ali će uskoro da krene svakako. Tu su unuci, tu žive u Šimanovcima, idu tu je išla jedna unuka u vrtić, a sad valjda će ovaj novi vrtić kad proradi ići druge unuke još. Oko 300 mališana svih uzrasta iz Šibanovaca trebalo bi u septembru da uđe u novu zgradu predškolske ustanove Vlada Obradović Kameni.